Dobar dan, poštovani gledalci. Kantonalni sud u Sarajevu raspisao je međunarodnu poternicu za Lejlum Fazlagić, bivšom sutkinjom Općinskog suda u Sarajevu. Ona je, podsjetimo, zajedno sa ostalim uhapšenim u akciji Pravda, osumnjičena da je kao dio grupe da se tereti za krivično djelo organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelima zloupotreba položaja, povreda zakona od strane sudije, pranje novca i prevara. Zahtjev za raspisivanje potjernice bio je upućen i za Mirsada Deli Mustafića i Zorana Lončara, no oni su se u međuvremenu predali policiji. Do sada je u akciji Pravda uhapšeno 18 osoba. Za petero je određen jednomjesečni pritvor, a za ostale mjere zabrane. Nezavisni odbor za izbor i reviziju policijskog komesara MUP-a kantona Sarajevo zatražio je smjenu komesara Vahida Ćosića. Odbor je nakon razmatranja analize prikupljene dokumentacije u vezi sa načinom rada i vršenja poslova od policijskog komesara ustanovio da Vahid Ćosić nije provodio mjere nadzora nad upravom policije niti nad primjenom policijskih ovlaštenja. Kako su naveli, Ćosić je pored ostalog davao pogrešne i netačne podatke različitim organima zaduženim za sigurnost i krivičnog gonjenje počinilaca krivičnih djela, te je često bio neinformisan o pojedinim aktivnostima u kriznim situacijama. Odbor je ovaj prijedlog dostavio vladi kantona Sarajevo. A pred Vojno-disciplinskim vijećem oružanih snaga Bosne i Hercegovine danas će početi saslušanje poručnika Nenada Pavića, koji je fotografisan kako se u uniformi 25. septembra izjašnjava na referendumu o danu Republike Srpske. Njegov advokat izrazio je očekivanje da Pavić bude oslobođen bilo kakve odgovornosti, jer, kako tvrdi, nije počinio nikakvo krivično djelo niti prekršaj. Predsjednik Zajedničke komisije za odbranu i sigurnost državnog parlamenta, Sifet Porić, zatražio je kažnjavanje pripadnika oružanih snaga koji su u uniformi izašli na referendum. U Sarajevu je u toku konstitutivna sjednica kolegijuma za evropske integracije, najvišeg političkog tijela u sistemu koordinacije koje osigurava usaglašenost stavova i otklanja eventualne zastoje. Funkciju predsjedavajućeg kolegijuma obavlja predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić, dok su zamjenici entitetski premijeri Željko Cvijanović i Fadil Novalić. Sjednice kolegijuma održavaju se najmanje 2 puta godišnje, a po potrebi i češće. A zamjenik predsjedavajućeg vijeća ministara naše zemlje i ministar financija i trezora Vjekoslav Bevanda održat će danas sastanak sa delegacijom Međunarodnog monetarnog fonda predvođenom šefom misije Nadimom Ilahim. Delegacija MMF-a u našoj zemlji boravi od 9. do 22. novembra kako bi obavila prvi pregled nakon što je Bosni i Hercegovini odobren novi aranžman i isplaćena prva tranša entitetima u iznosu od skoro 150 miliona konvertibilnih maraka. U zdravstvenim ustanovama na području federacije u kojima djeluje Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije održan je štrajk upozorenja. Razlog je, kako je istakao ovaj sindikat u saopćenju, što federalno i kantonalna ministarstva zdravstva odgađaju početak pregovora u vezi sa kolektivnim ugovorom za djelatnost doktora medicine i stomatologije. Povodom štrajka upozorenja oko 13 sati javnosti će se obratiti iz Ministarstva zdravstva federacije. Svijet. Američki predsjednik Barack Obama boravi u Berlinu, gdje će razgovarati sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel. U sklopu svoje oproštajne međunarodne turneje po Europi, Obama će se, osim sa Merkel, sastati i sa liderima drugih evropskih zemalja, poput Velike Britanije, Italije i Francuske. Prethodno je boravio u Grčkoj, gdje je pokušao umiriti evropske saveznike, zabrinute zbog Trumpovih izjava kojima je omalovažavao važnost transatlantskih veza. U proteklim godinama napravili smo historijska ulaganja u NATO, povećali prisustvo Amerike u Europi i današnji NATO, najveći svjetski savez, je jak i spremniji nego je ikada bio. Uvjeren sam da će se naša predanost ovom transatlantskom savezu, koja je izdržala 7 decenija, bilo to pod demokratskom ili republikanskom administracijom, nastaviti, uključujući i naše obraćanje i obavezu da branimo svakog saveznika. Nekoliko desetina demonstranata prekinulo je sjednicu Brazilskog nacionalnog kongresa i zauzelo donji dom parlamenta u Braziliji, zahtijevajući da u zemlji bude pokrenuta vojna intervencija protiv administracije predsjednika Michela Temera. Istovremeno je u Rio de Janeiro protestovalo 1000 ljudi, a bilo je i sukoba sa policijom ispred zgrade lokalne skupštine. Demonstranti su tvrdili da nemaju nikakve političke ambicije, da su tražili intervenciju vojske. Brazil je pod vojnom diktaturom bio od
1964. do 85. godine. Taj period okarakterisali su tortura, represija i nestanci ljudi, dok je u nekim desničarskim krugovima to vrijeme ostalo upamćeno kao period bez korupcije. I pred sami kraj vijesti vremenska prognoza, u našoj zemlji danas umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana postupno smanjenje oblačnosti i više sunčanih perioda. Vjetar slab do umjeren južnog smjera. Najviša dnevna temperatura od 9 do 15 stepeni. Vijesti su završene, poštovani gledalci. Hvala za pažnju i lijep pozdrav.